Srednja Evropa, društveno geografske odlike, odnosno stanovništvo i privreda ove regije. Najprije o stanovništvu. U zapadnom dijelu Srednje Evrope prevladavaju uglavnom germanski narodi i jezici, dok je u istočnom dijelu uglavnom narodi slovanskog, slavenskog porijekla. Na prostoru koji otprilike zauzima 1 milion kvadratnih kilometara živi negdje oko 160 miliona stanovnika, neravnomjerno raspoređeno, naravno područja pojedinih dijelova ove regije su nešto više naseljena, za razliku od drugih koja su znatno manji. Što se tiče religijske strukture, najbrojniji su katolici i protestanti. Najgušće naseljeni prostori su područja Ruske oblasti, visoko razvijene rudarsko-industrijsko područja u Njemačkoj, zatim područje Rajne, gdje je gustina naseljenosti iznosi i do 1000 stanovnika kvadratnih kilometara. Znatno manje ili manju gustinu naseljenosti imaju planinski prostori Karpata, Alpa i močvarna područja na sjeveru ove regije, gdje je gustina stanovništva iznosi 50 stanovnika po kvadratnom kilometru. Većina stanovnika Srednje Evrope živi u gradovima, urbanizacija se najviše primjećuje i osjeća u Njemačkoj, gdje ona iznosi 87%. Sve zemlje ove regije bilježe nisku stopu nataliteta i mortaliteta. Srednja Evropa je kroz historiju bila područje velikih migracija, kako u druge dijelove Evrope, odnosno druge regije Evrope, naročito je kretanje stanovništva bilo prema zapadu Evrope, ali isto tako i veliki broj stanovništva iz ove regije se preseljavao u prekookeanske zemlje, naročito Sjevernu Ameriku. Privreda Sjeverne Evrope. Ova regija je jedna od najrazvijenijih regija Evrope, ali i svijeta. Sve zemlje ove područja, osim Lihtenštajna i Švicarske, su članice Evropske unije. Postoje osjetne razlike u privrednom razvoju ovih zemalja u ovoj regiji, i to naročito između zapadnih i istočnih država. Zapadne zemlje su znatno razvijenije, ne samo u Evropi, nego poznate i u svijetu, a dok su istočne zemlje na istoku ove regije, Češka, Slovačka, Slovenija, Mađarska i Poljska, uglavnom pripadaju zemljama u razvoju. Reljefne i klimatske prilike pogoduju u ovim zemljama za razvoj poljoprivrede, naročito ratarstva, dok se na planinskim pašnjacima i ogroncima, znači, razvija stočarstvo. Ratarstvo je najrazvijenije u Panonskoj nizi, naravno, jer tu odgovaraju reljefne klimatske prilike. Na području Alpa je razvijeno i poznato alpsko mliječno govedarstvo, dok je na Karpatima nešto više razvijenije ovčarstvo. Rudno-mineralno bogatstvo je solidni zalih, a uglavnom je koncentrisano za područje Sredogorja, odnosno Karpata. I zemlje koje ulaze, odnosno zahvataju ovo područje, Njemačko-Poljske, ne nizije, nego Sredogorja, imaju uglavnom dostupne su im rude na korištenje, što utiče i na razvoj njihove same industrije i uopšteno privrede. Industrija je jedna od najvažnijih privrednih grana ove regije i posebno se to odnosi na zemlje zapadnog dijela ove regije, prvenstveno misleći na Njemačku, Austriju i druge zemlje na zapadu.
tercijalnom sektoru prevladava saobraćaj, međunarodna trgovina i naravno turizam. U Švicarskoj je visoko razvijeno bankarstvo. Švicarski sir i slatko čokolade nadaleko su poznati širom svijeta. Švicarski satovi također poznati u svijetu. Što se tiče Njemačke, prvenstveno je poznajemo po jako visoko razvijenoj automobilskoj industriji.